I dobar dan ljudi, danas ću vam predstaviti moj trik sa gumicom i sa tehničkom. Znači, sad ću ja stisnuti šaku i provući ću tehničku ovako, kroz ruku. I, znači, ide, pomalo ide i, evo, prošla je, vidite? Vidite? I sada ću ja pucnuti i otvoriti i vidite, gumice nema. Ako želite objašnjenje ovog trika, bacite like, share, komentar i subscribe naravno. Pozdrav, do sljedećeg klipa.